Brda u plamenu, prizor čest širom naše zemlje, a do brda je teško doći, naročito u pograničnom pojasu, pa su lokalni dobrovoljci sa naprtnjačama, dok ne stigne pomoć iz Nikšića ili Trebinja, prva i mnogo bitna karika u borbi sa vatrom. Gdje ne možemo da razvučemo plugu, radimo sa naprtnjačama. Vraćamo se za vodu, napunimo ponovo naprtnjač i opet nazad. Umeđu vremenu, već je stigla pomoć iz Trebinja i Nikšića. Mi iz vatrogasne jedinice Nikšić šaljemo odmah dvije ekipe, dva vozila i sa Kapina polja avion sa izviđanjem i sa jednim našim operativcem. Da, vidi se stanje na terenu. Ukoliko ne mogu sami sa zemlje, vatrogasci iz Trebinja i Nikšića mogu računati i na pomoć iz vazduha. Vježba u Grahovu zapravo je projekat nevladine organizacije Force Montenegro koja je od Evropske unije dobila oko 165.000 eura za njegovu realizaciju. Zamišljeno je da ovaj dio prekograničnog prostora koji graniči između opština Trebinje i Nikšića jednostavno bude bez administrativnih barijera koje bi uslovile da te jedinice koje su na raspolaganju jednoj i drugoj službi dođu na vrijeme i otklone opasnost ili da preventivno reaguju u slučajevima nekih nepogoda. Saradnja vatrogasnih službi nije samo lokalnog, već i međudržavnog tipa što su podržali i u sektoru za vanredne situacije. Vidite da su naše službe kompatibilne sa svim službama u regionu u odgovoru na vanredne situacije i mi ćemo taj zadatak uvijek i do kraja realizovati beskompromisno. Pogranični pojas koji treba kontrolisati dugačak je, ali su službe dvije opštine poručuju spremne da se odupru izazovima zajedničkim snagama. Posebno mi je drago što smo ipak učvrstili odnose sa vatrogascima i spasiocima iz susjedne republike, što zajedno djelujemo i što ćemo u buduće djelovati zajedno, složno i odgovorno, a sve u cilju spašavanja materijalnih dobara i ljudskih života. Vatrogasni poziv je takav koji se kreće polako, ali sigurno u jednom smjeru stroge profesionalnosti, tako da obuke i vježbi nikad dosta, što se kaže. Da nijesu samo obučeni da gase vatru, pokazao je posljednji dio današnje vježbe koja se završila spasavanjem i izvlačenjem povrijeđenih u saobraćajnoj nesreći.